Dobar dan, gledate novosti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas obilježavaju dva praznika, Svetog apostola i evanđelistu Luku i Svetog Petra Cetinskog, koji su, iako predstavnici dvije različite epohe, svojim dijelima zadužili pravoslavlje. Sveti apostol Luka rodom je iz Antiohije. U mladosti je izučio grčku filozofiju, medicinu i živopis. U vrijeme Hristove djelatnosti na zemlji, Sveti Luka je došao u Jerusalim gdje se sreo sa Hristom licem u lice i bio svjedok njegovih čudesnih dijela. Predanje tvrdi da se bavio živopisom i da je prvi naslikao ikonu Isusa Hristosa, bogorodice i apostole Petra i Pavla. Sveti Petar Cetinski bio je mitropolit Crnogorski, rođeni 1749. u selu Njeguši. Stupio je u monaški čin u 12. godini. Godine 1782. postaje mitropolit i gospodar Crne Gore. Sav svoj život, viteški i sveti, posvetio je svom narodu. Radio je na pomirenju zavađenjih plemena i branio zemlju od osvajača. Upokojio se 31. oktobra 1830. godine. Njegove čudotvorne mošti počivaju u Cetinskom manastiru. Ruski putnički avion u kome su bile 224 osobe koji je poletio iz ljetovališta Šarmel Šeg za Sankt Peterburg srušio se u centralnom Sinaju. Među 224 osobe nalazilo se 17 rodjece, 200 odraslih i 7 članova posede. Uzroci i druge okolnosti pada još uvijek nisu poznati, ali egipatske vlasti vjeruju da nije oboren. Ministarstvo saobraćaja Rusije saopštilo je da se za sada ne može tačno reći šta je uzrok pada aviona. Prvi podaci ukazuju da se avion srušio zbog tehničke greške. Ruski istražni komitet pokrenuje krivišni postupak protiv aviokompanije Kogalim Avija, rekao je port parol komiteta Vladimir Markin za rusku agenciju Rija Novosti. Spasioci na Sinaju su rekli da se avion raspao na dva dijela, manji, zadnji dio koji je izgorio i veći koji je udario u stijenu. Avion Airbus 321 kompanije Kogaljimavia na liniji 9268 poletio je u 6.21 po moskovskom vremenu iz Šarmelšejka za Sankt-Peterburg i nestao sa ekrana radara nakon 23 minuta. U njemu se nalazilo 217 putnika i sedam članova posade, kaže se o soopštenju Ruske službe. Reuters javlja da je među putnicima bilo 214 rusa i tri ukrajinca. U tom rejonu objavljena je vanredna situacija. Egipatski mediji negirali su da su na mjestu nesreće pronađene crne kutije. Iako su spasioci naveli da su čuli glasove putnika iz olupine ruskog aviona, neimenovani bezbjednostni zvaničnik rekao je da nema preživjelih u nesreći. Premijer Egipta, šerif Ismail, otkazao je sve planirane posjete zbog informacije o nesreći i lično preuzeo kontrolu nad situacijom. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izrazio je najdublje saočešće rođacima i prijateljima poginulih. 1. novembar proglašen je danom žalosti u Rusiji. Demokratski fronte nastavlja sa protestima protiv vlade i večeras će na skupu u Herceg-Novom predstaviti dalje plan svog političkog djelovanja. Taj plan uključuje i oblike građanske neposlušnosti kao legitimne demokratske borbe protiv režima premijera Mila Đukanovića sa je ranije istok saveza. Aktualna vlast u Crnoj Gori svojim postupcima, posebno tokom nasilnog razbijanja protesta, ugrozila je sigurnost i bezbjednost građana i generalisala dužu nestabilnost države, poručuje predsjednik Socialističke narodne partije Srđan Milić tokom sastanka sa podpredsjednikom Stalnog komiteta Italijanskog parlamenta za spoljnu politiku i spoljne odnose sa Evropskom unijom Gianlucom Pinijem. Kako je dodao Milić, u pitanju su bili mirni i građanski protesti sa ciljem da se obezbijede uslovi za fer i demokratske izbore. Tražimo od policije da pokaže kooperativnost sa tužilaštvom i što hitnije dostavi izvještaje o upotrebi sredstava prinude kako bi se razotkrili i procesuirali odgovorni u slučaju policijske torture nad Mijom Martinovićem i drugim građanima, navodi se u saopštenju poslanice pozitivne Crne Gore Azre Jasević. Jasević poručuje da pozitivna podržava najnovije aktivnosti tužilaštva i očekuje konkretne rezultate. Situacija u Crne Gori je zaista teška, a glavna linija konfrontacije odvija se između pristalice integracije zemlje u NATO, ne i u Evropsku uniju, u kojoj Crnu Goru niko i ne čeka, i onih koji misle da zemlja treba da nastavi ranoteženiju politiku, koja nije orijentisana samo na Vašington i Brisel, kaže naučni saradnik Instituta za slavistiku Ruske akademije nauka dr. Petar Iskenderov. Iskenderov ističe da u Crne Gori živi značajan dio srpskog stanovništva koji se protivi integraciji Crne Gore u NATO jer pamti bombardovanja Jugoslavije. Đukanović zna da predstoje izbori i pokušava da prebaci krivicu na Rusiju, što je veoma zgodno, naročito u trenutnoj situaciji, kaže Iskenderov. Bivši evropski zaslanik za Balkan Wolfgang Petrić ocijenio je da je glavni uzrok protesta u Podgorici nefunkcionalna država i vlada Crne Gore i da je premijer Milo Đukanović predugo na vlasti. Građani nemaju bilo kakve vajde od toga. Nezaposlenost je izuzetno velika i nema neke budućnosti za zemlju, kazao je austrijski diplomata. Petrić je ukazao da su Brisel i NATO veoma zabrinuti zbog situacije i ocjenio da najprije treba, kao ko je rekao, pospremiti u crnogorskoj državi, a zatim popraviti ekonomsko stanje, jer su to po Petriću ključni razlozi zbog kojih građani protestuju. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić poslao je pisma na adrese svih članica UNESCO, njih 194, u kojem ih poziva da podrže stav Srbije i odlože odlučivanje o prijemu samoproglašenog Kosova u ovu organizaciju. Nikolić je u okviru diplomatskih aktivnosti i povodom predloga Albanije da tzv. Republika Kosovo bude primljena u UNESCO razgovarao sa predsjednicima Crne Gore, Makedonije i Rumunije, a narednih nada imaće i razgovore sa šefovima drugih država. Strategija Srbije je da izvanično na generaciju generalnoj konferenciji zatraži odlaganje rasprave o prijemu zašto je potrebna prosta većina članica koje su prisutne na sjednici i koje glasaju. Analitičar Dejan Vuk Stanković smatra da je reakcija Evropske unije na odluku Prištine da suspenduje briselski sporazum premlaka, ocjenjujući da je ponašanje albanske administracije motivisano od strane nekih političkih krugova sa zapada, pa čak i da je to neka vrsta reakcije na jednu uspješnu posjetu vlade Srbije Moskvi. Analitičar Dejan Vuk Stanković rekao je da ovo nije prvi put da je reakcija Evropske unije premlaka, te da očigledno postoji asimetrija u tretmanu srpske i albanske strane. Kako kaže, dok se insistira u detaljima da Srbija sve svoje obaveze bezuslovno ispuni, dotle se Albancima daje suviše mnogo konfora kada je riječ o ispunjavanju njihovih obaveza i to očigledno koči čitav proces. Reakcija je e, takva iz prostog razloga što u Briselu smatraju da Srbija će malte ne bezuslovno sve prihvatiti što dolazi iz Brisela zbog nastavka evropskih integracija i mislim da ovo vreme možda za našu diplomatiju da odlučno i aktivno se suprotstavi jednom nefer tretmanu obe ugovorne strane u briselskom sporazumu i da jasno kaže da postoje neke crvene linije iza kojih Srbija ne želi da I dalje. I profesor Fakulteta političkih nauka Ivo Visković smatra da je odgovor Evropske unije bio relativno blag. Evropska unija inače nema često običaj da baš oštrim rečima se osvrće na neke događaje izuzet kada to njima odgovara, ali u javnosti to je potpuno jasno. To ostavlja jedan utisak politike dvostrukih aršina da se jednim, jednom merom ocenjuju potezi Srbije, a na drugi način mnogo blaže potezi Prištine. I u tom smislu mislim da je nije dobro što nisu jače reagovali, mada ja verujem da će uslediti diplomatska akcija i da će oni preko diplomatskih kanala uticati na Prištinu da se ova odluka pozove. Jer e, dovesti u pitanje sam sporazum slanjem pred Ustavni sud zapravo znači izigravanje toga sporazuma. A onda naravno Srbija nema sa druge strane nikakvu obavezu da takav sporazum poštuje. Blaga reakcija evropskih zvaničnika destabilizuje region i unosi visok nivo uznemirenosti među građanima prije svega na Kosovu i Metohiji i prije svega kod srpske zajednice. Isto tako to otvara prostor da se u Srbiji konstituiše stav da treba zauzeti oštriji pristup prema kosovskom pitanju, što onda i samu vladu Srbije, koja je u osnovi evropski orijentisana, stavlja u jednu vrstu političke medijske nevolje, smatra analitičar Stanković. Na pitanje kakvu poruku šalje Brisel s obzirom na to da je Priština potpisala i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, Stanković ističe da je to poruka koja kaže da Albancima puno toga može biti tolerisano. Ne bi isključio, čak mi se to čini i realnim i vjerovatnim, da je ova vrsta ponašanja Prištine pomalo i motivisana od strane nekih političkih krugova sa zapada i da je ona neka vrsta reakcije na jednu uspešnu posetu koje je u političkom, bezbednostnom i ekonomskom smislu vlada Srbije na čelu s premijerom imala u Moskvi. Dakle, ovo je jedna vrsta pritiska na Srbiju, ne bi li se Srbija natrala ne samo da da sve koncesije povodom Kosova koje se od nje traže, nego i da se distancira od Rusije jer Zapad vidi Rusiju kao svog geopolitičkog rivala na ovom prostoru. Komentarišući posjetu premijera Vučića Moskvi, Stanković je naveo da je ta posjeta višestruko korisna jer unapređuje ukupnu saradnju između Srbije i Rusije. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije pokrenulo je proceduru za eshumaciju pukovnika Dragutina Dimitrijevića Apisa, čiji će posmrtni ostaci biti prenijeti i sahranjeni u Beogradu. Ovo je rekao ministar za rad Aleksandar Vulin, napomenuši da će biti eshumirani posmrtni ostaci majora Ljubomira Vulovića i Radeta Malobabića. Njih je 1917. godine na smrt strijeljanjem osudio vojni sud u Solunu, proglasivši ih krivim za izdaju i pokušaj atentata na regenta Aleksandra Karadjorđevića. U požaru koji se dogodio na koncertu u noćnom klubu u Bukureštu poginulo je najmanje 27 osoba, a više od 200 je povrijeđeno, prenose svjetske agencije. Preživjeli su govorili o užasu koji se dogodio sinoć tokom stampeda onih koji su panično tražili izlaz kada je izbio požar prilikom vatrometa koji je prethodio koncertu heavy metal benda, a kojim je trebalo da se obilježi noć vještica. Jedan od očevidaca ispričao da su u klubu korišćena pirotehnička sredstva i da se zatim zapalio jedan stub, a onda i tavanica. Nakon toga došlo do eksplozije i pojavio se gust dim. Vlada Rumunije proglasila je od danas tri dana nacionalne žalosti zbog nesreće. Otkad je ruska vojna aviacija počela operaciju u Siriji, broj avionskih udara Sjedinih američkih država u regionu je smanjen, piše Financial Times. Američka vojska tvrdi da učešće Rusije u sirijskom konfliktu nikako nije uticalo na američku kampanju protiv islamske države. Podaci Pentagona govore suprotno piše list. Prema podacima kojima raspolaže Financial Times, vrhunac američke aktivnosti u regionu bio je u julu, 368 udara za mjesec. Od tada je broj ameriških avionskih udara u Siriji naglo opao. Najmanje ih je bilo u septembru, prosječno 2,5 udara dnevno, u oktobru 2,8. A proteklih deset dana Amerika uopšte nije gađala pozicije terorista u Siriji. Financial Times navodi da je u svijetlu pregovora o sirijskom konfliktu u Beču smanjena aktivnost zabrenjavajući znak za Vašington koji pokazuje slabljanje pozicija Sjednjih američkih država u regionu. Ruske vazduhoplovne snage u posljednjih 30 dana izveli su 1391 napad i uništile više od 1600 ciljeva terorista u Siriji, saopšteno iz Ruskog ministarstva odbrane. Komemoracija povodom smrti legendarnog košarkaškog trenera Ranka Žeravice održana je danas u Beogradskoj gradskoj skupštini uz prisustvo velikog broja poštovalaca, prijatelja i članova porodice. Od slavnog trenera oprosili su se mnogobrojne ličnosti iz svih sfera života. Svečana sala Skupštine bila je mala da primi sve koji su htjeli da se posljednji put oproste od Žeravice. Komemoraciji su prisustovale najistaknutije ličnosti svijeta košarke i sporta, među kojima i Borislav Stanković, Vlada Đurović, Željko Lukajić, Dražen Dalipagić, Bogdan Tanjević, Mirko Novosel, Miroslav Muta Nikolić, Zoran Moka Slavnić, Dejan Bodiroga, Igora Kočević, Nebojša Čović, Vladimir Cvetković. Predsjednik Košarkaškog saveza Srbije Dragan Đilas rekao je da je odlaskom Žerevice srpska košarka mnogo izgubila. Đilas je zajedno sa generalnim sekretarom Košarkaškog saveza Dejanom Domaševićem poklonio srebrnu medalju sa svjetskog prvenstva unuku slavnog trenera. Kao čovek, veliki trener donoje tadašnjoj Jugoslaviji zlatne medalje i sa olimpijskih igara, i sa svjetskog prvenstva, i pregrž srebrnih, bronzanih i sa ovih takmičenja kao i sa evropskih prvenstva. Utkao je sebe u košarku i napravio zajedno sa nekim drugim velikim ljudima ono što Jugoslavia decenijama bila u svetskoj košarci, a danas nastavljaju nove države nastale iz te Jugoslavije. Predstavnik Barcelone koju je Žeravica trenirao, Manuolo Flores, uporedio je uspjeh srpskog trenera dostignućem Johana Krojfa u futbalu. Bio je kod nas samo dvije godine, ali učinio je velike stvari za sve igrače i klub. Izlišno je govoriti o njegovim košarkaškim i trenerskim kvalitetima. Nije nas učio samo košarci, nego i vrijednostima kao što su rad, požrtvovanje i timski duh. Uvijek je za svakog igrača imao prave riječi kojim ih je motivisao. Nikada ga nećemo zaboraviti, rekao je Flores. Žeravica je preminuo u četvrtak u 85. godini života i ostaći upamćen po i poznatnoj trenerskoj karijeri. Vodio je reprezentaciju Jugoslavije do zlata na olimpijskim igrama 1980. svjetskom prvenstvu 1970. do srebra na igrama 1968. mundo basketu 67. i euro basketima 69. i 71. godine do bronze na svjetskom prvenstvu 1982. godine. Ranko Žeravica sahranjen je danas u aleji Velikana na Novom groblju u Beogradu. Prvi teniser Svijeta Novak Đoković slobodan je na startu predstojećeg Mastersa u Parizu, na kojem brani titulu, a u drugom kolu mogao bi da igra sa njemcem Filipom Kohlschreiberom ili sa brazilcem Tomašom Belučijem. Odlučeno je danas žribom u francuskoj prestonici. Đokovića do finala, gdje je projektovan susret sa britancem N'DiM Marajem ili sa Švajcarcem Rogerom Federerom, čekaju ozbiljni protivnici. Počev od francuza Žila Simona i Gajla Monfisa u trećem kolu do mogućeg četvrt finala sa João Wilfredom Congom ili Čehom Tomašom Berdihom. Djoković bi u polufinalu mogao da se sastane sa Švajcarcem Vavrinkom ili sa Špancem Rafaelom Nadalom. U istoj polovini žrijeba je i drugi srpski teniser Viktor Trojitski koji na startu igra protiv amerikanca Džeka Soka. Ukoliko prođe prvu prepreku, Trojitskog u drugom kolu čeka Španac Feliciano Lopez, a u trećem Vavrinka. Masters u Parizu igra se od 2. do 8. novembra. Vrijeme u Crne Gori s jutra, pretežno sunčano, u jutarnjim satima u sjevernim predjelima po kotlinama kratkotrajna moguća magla ili niska oblačnost, vjetar mjestimično umjeren do pojačan na primorju i jak sjeveroistočni i istočni. Jutarnja temperatura vazduha od minus 4 do 12, najviša dnevna od 8 do 23 stepena. Podgorica sunčano, vjetar umjeren, istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 8, najviša dnevna do 22 stepena. Pratili ste novosti Srpske televizije. Želimo vam prijatno večer.